أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين अफ़ु इख्तियार कर और मारूफ का हुक्म दे. Husur kaže prijevod ovih ajeta. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में Husur kaže u pogledu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ajša radijallahu anha rečenicu koju je ona izgovorila kad je rekla njegov život je bio praktična slika kuranskog učenja, demonstracija, praktično pokazivanje časnog Kur'ana. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je bio kao okean visokih morala i vrlina. I ona je rekla da ljudi idu i rekla idite i tragajte za dragocjenosti u tom okeanu i kakve god dragocijene bisere možete naći u tom okeanu. Tragajte za vrlinama na koje časni poslanik stavio pečat. Takav je položaj Hatemijeta Muhammed alejhi salama sallallahu alejhi ve sellem. Mi nalazimo u ovom ajetu gdje Allah kaže ja sam danas usavršio svoje blagodati na vama. To je ispunjavanje Allahovih blagoslova prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i otkrivanjem zadnjeg vjerskog zakonja šerijata Allah dželšanuhu je ispunio svoje blagodati prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga, prema tome, ko drugi može postojati, ko je mogao razumjeti bolje ovu uzvišenu knjigu bolje od njega i ko je mogao razumjeti stvarnu želju uzvišenog Allaha. Svaki aspekt njegovog života, dok je to bila praktična slika, demonstracija učenja časnog Kur'ana, to je isto tako, također u isto vrijeme bio oplemeniti uzvišeni primjer za nas da ga slijedimo. Danas ja želim da spomenem neke aspekte ovog karaktera časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja ću vam dati neke primjere koji povećavaju vjeru kod pobožnih ljudi i vjeru u uzvišenog časnog poslanika. A oni koji su licemjeri, okrenite se od prljavštine ovih ljudi kad oni pokažu te svoje odlike da ponašaju se kao džahili, okrenite se od takvih ljudi. Jer onda i ćete vi postati protivnom kao i on. Ovaj atribut, ovaj moral i atribut o kojem ja želim danas da govorim, to je oprost. Mesih Maud alejhi selam kaže da oni koji su Allahovi miljenici, oni budu torturisani, vrijeđani, oni budu stavljeni u razne vrste teškoća i njima su date naredbe kad takvo bude vrijeme džahilijata da se okrene od takvih ljudi. Onda je savršeni čovjek, naš vođa, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je tako oštro bio proganjan i protiv njega su korištene razne prljave riječi i oni su batinjani i svaki mogući tretman loš su njima pokazali. Međutim, šta je on jednostavno pokazao? On je jednostavno molio Allah za ti svoje neprijatelje takve. Allah mu je dao obećanje da će on da se on okrene od ovih neznalica ljudi. Allah kaže mi ćemo te zaštititi. Allah mu je rekao ovi ljudi svjetski,
ovi griješnici neće biti u stanju da ti nanesu nikakvu štetu. I to je upravo ono što se dogodilo. Protivnici časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, oni nisu mogli ništa moći uraditi u pogledu časti časnog poslanika. Oni su bili poniženi i bili su počinjeni pred njegovim stopama ili su bili potpuno uništeni pred njegovim očima. Na njegove oči. Iz ovog ajeta možda se u riječima možda se zapravo izgleda vrlo jednostavno, međutim neprestano ići kroz ovakvu torturu i da on sam vidi, da sam on doživi takvu torturu njegove ashabi je vrlo teško i onda da pokaže moć oprosta. To je takav primjer kakav nalazimo nijedan u istoriji stvaranja čovjeka. Ovo je poseban atribut časnog poslanika, posebna odlika časnog poslanika. Da u poređenju sa protivnicima on je uvijek pokazao uzdržanost i kontrolu. Ovo je nešto vrlo teško pokazivati u svim takvim situacijama. Ako neko pogleda na to sa očima pravde, uprkos religijskih razlika, on će biti prisiljen da kaže da njegova izdrživost, njegov oprost i njihov svake moralna vrlina su bile bez ravnog. I Hindu i ostali su tako i pisali o njemu. U svakom slučaju danas želim da spomenem određene primjere koji se odnose na atribut njegovog oprosta i da objasnim neke aspekte o ovih njegovih moralnih vrlina i karaktera. Prvo, Abdullah bin Ubej an-Nasrul, uzet ćemo njegov primjer. On je bio poglavica licemjera i prividno on je bio on se prividno pokorio da bude pokoran časnom poslaniku, međutim časni poslanik u pogledu njegove ličnosti, njegove osobe, on je uvijek napadao časnog poslanika i ličnosti i nije propuštao nijedne prilike za to. U Medini ovakva vrsta događaja se neprestano događala. Njegovo neprijateljstvo zapravo je bilo iz ovog razloga da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije iseljenja časnog poslanika u Medinu, ljudi Medine su mislili da ga uzmu za svog poglavicu. Međutim, poslije dolaska časnog poslanika u Medinu, kad je svako pleme i svaka religija kad su primili časnog poslanika kao poglavara svoje te države, onda je ova osoba, ovaj čovjek, ne otvoreno, nego u svom srcu bio jako suprotstavljen časnom poslaniku i njegovo suprotstavljanje se stalno povećavalo, raslo je. I njegova rezervisanost i ljutnja i neprijateljstvo neprestano su se povećavali. Neprestano su rasli. Posle iseljenja časnog poslanika iz Mekke u Medinu i prije događaja bitke na Bedru bio je jedan događaj gdje Abdullah bin Ubej an-Nasrul, zloba koju je on imao u svom srcu protiv časnog poslanika i kakvo je nasuprot tome podnošljivost časni poslanik pokazao, ova podnošljivost i oprost časnog poslanika još više je postalo sjajno kad vidimo događaje koji su se kasnije dogodili. U svakom slučaju Huzur kaže, preneseno je, Imam Zubri kaže, meni je bilo rečeno od Umar bin Zubeira da Umar bin Zubeir i obojica njih su mu rekli da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je na leđima magarca i bio je umotan u čaršafom, prekriven čaršafu i neko je pitao za njegovo zdravlje. Saba bin Adil pitao o njegovom zdravlju. On je bio iz Hazrić i prije džangi bitke on je raspitivao se o njemu i prošao je pored nekih ljudi gdje je Abdullah bin Zubeir sjedio. On u to vrijeme nije bio primio islam i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio na tom skupu da je bilo neki muslimana koji su tamo sjedili i neki idolopoklonici su također tamo sjedili i Jevreji isto tako. I na istom skupu Abdullah bin Ruvaj je također sjedio, ovaj protivnik časnog poslanika.
बिन सलूल ने अपनी चादर से नाक को ढांक लिया फिर कहा हम पर I kad je ovaj magarac रसूलुल्लाह došao do njih, उन सब लोगों को सलाम ovaj Abdullah je prekrio lice rukama i rekao nemoj nam na prašinu nanositi. Časni poslanik je nazvao selam svima i sjahao je sa magarca i propovijedao im i rekao im neke ajete što sam Kur'an. Na to je Abdullah bin Ubez rekao, što god ti govoriš nije dobro, čak i ako je to istina, onda učenjem toga na našem skupu nemoj nas torturisati, idi svojoj kući ako je tamo neko njemu uči časni Kur'an. Abdullah bin Ravaha, nakon što je poslušao što je Abdullah bin Ubez rekao je zašto da ne. Časni poslanik treba da dođe na naš skup i da uči časni Kur'an jer mi želimo da slušamo časni Kur'an. Čim su ovi ljudi ovo čuli, ustali su i uključili se u ovu debatu kao da su bili spremni da se sukobe sa drugim ljudima. Časni poslanik ih je ušutkao i zamolio da šute i onda je rekao i ponovo je uzjehao svog magarca i otišao San bin Abada i rekao im Sad bin Ubadi što je Abdullah bin Ubejd rekao. Sad bin Ubada je rekao, o poslaniče, ti jednostavno opraštaš ovoj osobi, tako mi ono koje tebi objavio časni Kur'an, ova istina je tebi bila objavljena. Ljudi ove zemlje su odlučili da stavi krunu na glavu Abdullah i da ga prime kao kralja i onda je Allah dželešanuhu zbog ove istine koja je tebi data, Allah dželešanuhu je to promijenio, oni su promijenili svoju odluku i ovo je zbog toga što je on je tebe tako loše tretirao zbog te zlobe prema tebi. Časni poslanik mu je oprostio, ne zbog toga što je Sad bin Ubada spomenuo da ga treba da ga tretira sa ljubaznošću i uljudno, nego časni poslanik rekao nego je on časnom poslaniku rekao da je takav tretman o njom pokazao. Časni poslanik je rekao neću prestati da se tako ponaša, ja ću se ne prestati tako ponašati. Zapisano da je časni poslanik i njegovi ashabi sa idolopoklonicima i sa ljudima knjige postupali tako da su im opraštali kako mu je bilo i naređeno od Allaha. I sve teškoće koji su ih zadešavale, oni su to tolerisali i prelazili preko toga. Poslije nekog vremena, međutim, kad Abdullah bin Ubej Musul postao musliman prividno, međutim, zbog njegovih trikova licemjerni, on je nametao torturu i teškoće časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I u jednom hadisu je spomenuto da je Džaber bin Abdullah prenio. Rekao je, mi smo otišli u jednu ekspediciju i onda je neko između muhađira stavio ruku na muhađira i druga osoba je rekla, o Ansar, ti si došao u moju pomoć. Kad je muhađir vidio da situacija izmiče iz ruku, onda je rekao, o muhađirin, i vi dođete u moju pomoć. Kad je ovo čuo časni poslanik, on je pitao šta se to događa kao što se događalo u vrijeme neznanja. Časnom poslaniku je bilo rečeno da je jedan muhađir stavio ruku na drugog muhađira i časni poslanik je rekao, ovo nije dobro, ostavite se toga. I onda bila je prvo rasprava o pijenju vode i tako dalje. Bio je neki sukob tu i kasnije Abdullah bin Ubej je slušao ovo i onda je rekao, muhađirin su ovo ovako uradili, tako mi Allaha, ako se vratimo u Medinu, osoba od najveće časti će izbaciti najponiženijeg čovjeka iz Medine. Ovo što je on rekao bilo je
ovome je saznao časni poslanik, jer je on za sebe rekao da će on kao najugledniji, on će izbaciti, mislio je na časnog poslanika. Onda jedan čovjek je rekao, Božji poslaniče, dozvoli mi, ti mi dozvoli, ja ću odsjeći glavu ovom licemjeru. Časni poslanik je onda rekao, Hazreti Omer, mi treba da oprostimo, jer inače drugi ljudi će također početi govoriti da Muhammed isto će ubijati svoje vlastite ljude. Časni poslanik ga je opisao kao svoga shaba do momenta dok ga nije proglasio muslimanom i kasnije je pitao Abdullah bin Ubej i drugi ashabi su rekli ovo je došlo do mene i oni su potpuno to odbili i negirali. Možda je Hazreti Zaid bio mlad, možda je bila greška koju je ovo prenioba. U svakom slučaju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ništa više tražio od ovih ljudi, nije ništa pitao. Međutim, kad je Allah dželešanu kroz objavu rekao časnom poslaniku da je ovo istini događaj, onda je cijeli svijet saznao da su ovo bile činjenice i u časnom Kur'anu je spomenuto Prijevod ovog ajeta je, oni kažu, kad se mi vratimo u Medinu i onaj ko je od najviše časti izbacit će onog ko je ponižen. Dok časnik Kur'an kaže sva čast pripada Allahu, njegovom poslaniku i vjernicima, međutim ovi licemjeri ovo ne znaju. Ko je mogao bolje znati od časnog poslanika da Abdullah bin Mesud je lažov i licemjer, jer je Allah objavio časnom poslaniku. Međutim, njegova mudrost časnog poslanika je to znala da je on jedan od licemjera. Međutim, on je to zanemario i oprostio. Međutim, kad je prije ulaska u Medinu sin Abdullah bin Ubej Mesud koji je bio musliman je vrlo hrabra osoba, kad on je rekao ja sam čuo o ovom događaju i rekao ako je ovo namjera časnog poslanika, ako mi časni poslanik dozvoli da treba ubiti ovu osobu, dozvoli mi, ja ću ubiti svog oca svojim vlastitim rukama, pošto je čuo to njegovo licemjerstvo i njegove takve podva. Traži da mu časni poslanik dozvoli da on ubije. On kaže ovo i ne bi ja ne želim da se vraćamo u to vrijeme neznanja. Časni poslanik je rekao, ne, to nije moja namjera, ja ću ga uopšte neću kažnjavati. Časni poslanik je rekao, ja ću tretirati tvog oca na vrlo fin način i sa oprostom i na vrlo fin način i uljudno ću se ophoditi s tvojim ocem. Međutim, na tom putovanju u kojem je Hazreti Aisha radijallahu anha greškom bila ostavljena iza, kad je karavan otišao s tog mjesta, ona je ostala iza njih i jedan od ashaba koji je gledao na tom mjestu gdje je grupa stajala, boravila i vidio je Hazreti Aishu i rekao inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, Allahu pripadamo, njemu ćemo se vratiti. Hazreti Aisha nije spavala ili nije spavala, ustala je i onda je taj ashab donio pomogao je da se popne na konja i onda je se dostigla druge ljude. Međutim, licemjeri su počeli da dolaze druge priče u pogledu Hazreti Ajše radijallahu anhu. I pogrešne, lažne optužbe su bile iznesene protiv nje i lažna optužba i krivnja. I časni poslanik je bio izuzetno uznemiren slušajući sve ove stvari. Ova optužba protiv Hazreti Ajše Sidike radijallahu anha bile s namjerom da se ošteti i povridi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ova stvar se dogodila jednog dana i poslije toga kad su oni stigli u Medinu i časni poslanik je došao u džamiju i on se obratio ashabima i jedna rečenica u njegovom obraćanju je bila kad je rekao u pogledu moje porodice ja sam podnio veliku muku
जिन्होंने ये इल्ज़ाम लगाए थे उनको फौरी सज़ा नहीं दी। I rekao अल्लाह ताला की šta तरफ god से je urađeno, međutim ovi licemjeri, Časni poslanik ih nije kaznio zbog te lažne optužbe. I kad je Hazreti Ajša oslobođena svih optužbi, kad je dokazano da je nevina, čak i onda ne bilo nikakve kazne nametnute ovim ljudima zadano Časnog poslanika. Iako svi ovi ljudi koji su iznijeli tu krivnju, Časni poslanik im je svima oprostio. Također uključen ovaj hadis da je kad je Abdullah bin Ubejd umro, onda njegov sin koji je bio vrlo predan musliman, kao što sam rekao, Huzur kaže, on je došao Časnom poslaniku i rekao, ako mi molim te možeš dati tvoju košulju da mogu zakopati svog oca u tvojoj košulji. Časni poslanik mu je dao svoju košulju. Zapravo njegova ljubaznost i oprost su bili toliki da je on izišao da klanja njegovu dženazu i vodio njegovu dženazu i također je učio dove na njegovom grobu. Hazreti Omer je rekao, o Božji poslaniče, ti znaš sve ove stvari da je on bio licemjer i u pogledu licemjera Allah kaže, ako budeš pitao 70 puta za njihov oprost i molio od 70 puta da Allah neće dati oprost, Časni poslanik je na to rekao, Allah dželešanuhu je također dao i neko odobrenje i ja ću nastojati sve što najviše mogu da molim Allaha za njegov oprost više od 70 puta. Čak i ako treba da tražim oprost za njega više od 70 puta, ja ću to uraditi. Ovo je bio primjer Časnog poslanika koji je pokazao u to vrijeme. U pogledu ovih licemjera, ovaj događaj koji sam ja naveo u pogledu poglavice ovih licemjera, ovo je primjer oprosta, ali ja ću vam sad predstaviti druge primjere. Na primjer, oni ljudi koji su vulgarni ljudi i neuki u svom ponašanju, koji je potpuno protiv zahtjeva časti, discipline i časti, koji nisu htjeli da priznaju položaj časnog poslanika i njegovu uzvišenost. Ovdje je jedan događaj. Hazreti Anas radijallahu anhu prenosi, kaže, ja sam bio u društvu časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. On je imao na sebi, bio ogornut nekim čaršafom. Beduin je tako stavio taj čaršaf da su bile neki znakovi ostali na njegovom ramenu, da je rekao, o Muhammede, sallallahu alejhi ve sellem, od imetka koji ti je Allah dželešanuhu dao, ove dvije, daj meni ove dvije kamile od tog bogatstva koje tebi Allah dao. Ne trebaš mi dati ništa od svog imetka ili imetka svoga oca. Ovo je vrlo grubo traženje od časnog poslanika. Prvi časni poslanik šutio da je rekao, imetak je sav od Allah dželešanuhu, jem samo Allahov rob. Onda je časni poslanik rekao, bol koji si ti meni nametnuo, to će biti osvećeno, Allah će uzvratiti to, a ja neću nikakav revanš poduzmati. Časni poslanik je rekao, ovaj čovjek je pitao zašto ti neš nikakav revanš poduzeti, a časni poslanik je rekao, ako ne trebaš ništa uraditi loše, ono što je tebi loše urađeno. Časni poslanik se nasmijao i oprostio mi. Ova osoba je taj čovjek je znao kako časni poslanik se ponaša, da je on uvijek spreman da oprosti i toleriše. I ove dvije kamile koje je on tražio časnog poslanika, on je onda natovario ove kamile, jednu hurmama, jednu s nečim drugim i dao oba dvije kamile ovom čovjeku. Onda, zatim protivnici islama, kako je časni poslanik tretirao protivnike islama? Ja ću vam predstaviti neke primjere toga. Hazreti Anas radijallahu anhu prenosi da Kurešije Mekke, 80 njih, u vrijeme dženaze oni su došli Džable Tanim, od planine Tanim, i napali časnog poslanika i njegove ashabe.
i njihova namjera je bila da ubiju časnog poslanika, međutim oni su bili zarobljeni, uhvaćeni. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih oslobodio, ih potpuno im opraštajući, potpuno im oprostio, oslobodio ih. Može li iko predstaviti ikakav primjer nalik ovom? Oni su ratni kriminalci, ovi ljudi. Međutim, onaj koji je bio utjelovljenje oprosta i uzvišenosti milosti, on im je oprostio. I on im je rekao, idite i nikakav revanš od vas neće biti, nekakva osveta se vama neće pokazati. Drugi jedan ashab prenosi, kaže, ja sam čuo Hazreti Anasa da ovako kaže, jedan put je jedan jevrej prolazio pored časnog poslanika i umjesto assalamu alaikum, on je rekao samu alaikum. U prevodu kaže, neka ti smrt bude na tebe. Onda je časni poslanik obraćajući se sa ashabu rekao, znaš li ti šta je on rekao? I on je onda obavijestio da je rekao salamu alaikum. Onda je ovaj ashab rekao, to je posao ovog jevreja. Je tražio od časnog poslanika, zar mi ne trebamo ubiti ovog čovjeka? Časni poslanik je rekao, ne, nemojte ga ubiti. I onda je rekao, moj oprost i moja ljubaznost nije samo prema mom narodu, nego i prema drugim ljudima, čak prema onima koji mi čine štetu i tretiraju me okrutno. Kazna je samo za onaj kriminal za koje je Allah dželešanu odredio kaznu, o kojima su date jasne naredbe i upute i koji su spomenuti u časnom Kur'anu. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi, jedna jevrejka je pokušala da otuje časnog poslanika stavljajući otrovu hranu i uprkos činjenice da je njena namjera bila otkrivena, bilo joj je oprošteno. Ashabi su pitali časnog poslanika da treba da je ubiju, a časni poslanik kao ne, niko ne treba da je ubije. Ovdje je dug hadis dalje. Ja nisam zapamtila ime koji je ubio Hazreti Hamzu u bitci, da je došao u Mekiju i ostatak života je potrošio u Meki, proveo u Meki i poruka Islama se proširila svuda u Meki. On je otišao u Tajf i onda su ljudi Tajfa poslali nekoga časnom poslaniku i rekli su mi, ovaj prenosac kaže, rekli su mi da časni poslanik ne uzima nekakav revanš, nekakvu osvetu oni koji delegiraju, pošalju neke ambasadore. I ja sam također otišao skupa sa ovim predstavnicima ljudi Tajfa i otišao sam u prisustvo časnog poslanika. Kad je časni poslanik pogledao na mene i pitao, jesi li ti taj i taj? Ja sam rekao, jeste, ja sam isti. Časni poslanik je pitao, jesi li ti osoba koja je ubila Hazreti Hamzu? Ova osoba je rekla, jesam, ja sam taj. Kao što si čuo, to se dogodilo na taj način. Časni poslanik je potpuno oprostio, ovaj čovjek kaže, sve moje greške i sve što sam ja uradio. I pitao ga, je li bilo nemoguće da dođeš pred mene? Poslije ove izjave ovaj čovjek kaže, ja sam se onda vratio u Mekiju. Iz ovog možemo također saznati u njegovom oprostu do koje mjere je on bio u stanju da opraštao ljudima. Časni poslanik je pitao razna pitanja o varši, kako si ti ubio Hazreti Hamzu, kako si ga ubio, gdje, kako je sve to bilo. I u to vrijeme časni poslanik je, njegove oči su lile suze sjećajući se smrti svoga amidže. On je jecao u to vrijeme i tog amidže koji je bio na njegovoj strani protiv Ebu Džehila i pomogao ga. Međutim, od onoga koji je ubio Hazreti Hamzu, uprkos činjenice da je on bio pred njim i u to vrijeme časni poslanik imao svu moć, on ga je tretirao na fin način i oprostio mu je sve njegove grijehe, sve što je počinio. Poslije pobjede u Meki, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem
Hazret Ekrima je bio sin Ebu Džehela, on je odlučio i proglasio da treba da bude ubijen Ebu Džehel, ja mislim, i data je uputa za njega da bude ubijen, jer su on i njegov otac nametali toliko teškoća i toliko muke muslimani časnom poslaniku u to vrijeme da je to prešlo sve granice. U to vrijeme on je saznao da je časni poslanik najavio njegovom ubistvu, da je dozvoljeno da ga neko ubije. On otišao u Jemen i njegova žena, koja je bila ćerka Haris bin Šam, ona je trčala za njim. On je čekao da se ukrca na brod da tamo ide u Jemen. U jednom hadisu je preneseno da je žena saznala da je on već ukrcao se na brod i poslije te diskusije on je doveo natrag. On je saznao da je časni poslanik najljubaznija osoba i da uvijek ljubazno tretira. I on je rekao, i ovaj prenosilac kaže, ja sam osoba koja dolazi od časnog poslanika, koji je najljubazniji i najmilostiviji, ja sam već tražio oprost za tebe. On je rekao Ebu Lehebu ovo. I časni poslanik se neće tebi osvetiti. Onda je on došao sa svojom ženom i rekao, o Muhammede, moja žena mi je rekla da si mi ti poklonio potpuni oprost. Časni poslanik je rekao, da, ona je u pravu. Bilo ti je oprošteno. Tebi je data zaštita. Kad je on ovo čuo, u to vrijeme Ekrema je trenutno rekao ešhedun la ilaha illallah ve ešhed. Primio je znači islam. Onda je Ekrema sageo svoju glavu. Časni poslanik je rekao, sve što je u mojoj moći, ako budeš tražio bilo što je pod mojom kontrolom i moći, ja sam spreman da ti dadnem. Ekrema je rekao, sva moja nepravda koju sam počinio, sve moje okrutnosti koje sam počinio, molim te, oprosti mi za sve. Časni poslanik je rekao, o moj Allahu, svaka nepravda koju ovaj čovjek uradio prema meni, oprosti mu. I onda je rekao Ekrema, šta god je bilo rečeno o meni, a Allah kaže da će ti to oprostiti šta je rečeno o meni. Postoji li jedan primjer oprosta nalik ovom? Allahumma salli ala Muhammedin wa ali Muhammedin barik Muhammedin neke hamidu međid. Jedna osoba, Azala bin Ubejd, u vrijeme pobjede nad Mekijom, on je išao oko Kjabe, okružio oko Kjabe i onda je prišao s namjerom da ga ubije. Časni poslanik ga obavijestio o namjeri ovog čovječnog poslanika, obavijestio o namjeri ove osobe i on ga je pozvao i ovaj čovjek je onda bio zabrinut zašto ga poslanik zove. I časni poslanik ga je pitao, zašto si došao, zašto si ti došao? I prirodno kad je tamo bio da kaže laž, on je iznio određene izgovore. Časni poslanik se na to nasmijao i s ljubavlju rekao, dođi ovamo, i stavio ruku na njegova prsa bez ikakvog straha. Da li on nosi neko oružje ili šta? I ovaj čovjek kaže, kad je časni poslanik stavio ruku na moja prsa, sva neprijateljstvo i zloba koju sam ja imao u sebi, u mom umu i na duši, to je bilo sve nestalo iz moje duše, iz moje glave. I ta osoba koja je bila došla s namjerom da ubije časnog poslanika, zapravo je časni poslanik ispunio time njegovo srce ljubavlju i nježnošću. I kaže, ovaj prenosilac kaže, i to je bilo ponašanje mog učitelja, časnog poslanika. Umjesto da kazni ovog čovjeka, on je sa njim postupio na tako drag način da je bio spreman da položi da je čovjek bio spreman da položi svoj život radi poslanika. Postoji li iko ko se može nadmetati s časnim poslanikom u oprostu i ljubaznosti? Međutim, mi uvijek treba da zapamtimo ovu Allahovu naredbu da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem
da je on određen našim uzorom, najboljim primjerom za nas i mi treba da slijedimo ovaj primjer. Ovo je dužnost muslimana danas i ja želio bi da samo muslimani ovo cijene i da razumiju i da poslušaju. Umur mu'minin Hazret Aisha radijallahu anha, ona prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad god mu je bio izbor da izabere jedno od dvoje, on bi uvijek izabirao ono što je lakše, osim u slučaju kad je išao, kad je bio izbor, ne daj Bože, nešto što je loše ili grih, onda bi časni poslanik nikada nije poduzme nikakav revanš radi sebe kad god je neko njega napada nešto. Kad bi neko prelazio granice koje Allah dželešanu postavio, onda bi on kažnjavao osobu radi Allah dželešanu. Hazreti Omer radi Allahu anhu u pogledu njega preneseno je da je jedan put u toku razgovora obraćajući se časnom poslaniku rekao: o Božji poslaniče, ja želim da žrtvujem svoje roditelje za tvoju čast. Hazreti Omer je molio Allaha protiv svog naroda zato što su bili protiv časnog poslanika. I njegova dova je bila u prijevodu: o moj Allahu, među nevjernika neka niko ne bude ostavljen živim na zemlji, o Božji poslaniče. Kao što je Hazreti Nuh činio dove, i ti tako čini dove da svi nevjernici budu uništeni sa ove zemlje. Tvoje lice je bilo prepleveno krvlju i zubi izbijeni, ali ti uvijek moliš Allah za dobro za nas. I u prevodu uvijek moliš Allah: o moj Allah, oprosti mom narodu, oni ne znaju šta oni meni rade. Hazreti Mesih alejhi ve sellem kaže da je Hazret Anbiya sallallahu alejhi ve sellem kad je postao pobjednik nad Mekanlijama i kad ih je vidio podčinjeni njemu, on je ipak svima njima oprostio i samo je kaznio one ljude u pogledu kojih je Allah dželešanuhu mu dao posebne upute i naloge da ih kazni, osim oni za koji je bilo određeno da su zgriješili, da su potpuno izgubljeni, zalutali. U pogledu od drugih ljudi, Allah dželešanuhu je rekao i on je prenio ljudima: nema danas nikakve kazne na vama. I ovaj oprost koji je bio smatran u očima drugih ljudi da je nemoguć prema takvim protivnicima, on je njima izrazio takav oprost i dao im takav oprost. Ovi ljudi od kojih je taj časni poslanik toliko podnio muke i patnje, oni su smatrali da je nemoguće da dobiju oprost. Kad im je časni poslanik rekao da im oprašta, oni su, hiljade njih su primili islam. To je bio mjera, stepen oprosta časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je bio takav oprost da u očima neprijatelja bilo je nemoguće za bilo koga da oprašta do te mjere, da takve stvari oprosti. Međutim, kad su oni vidjeli ovakav tretman od časnog poslanika prema ljudima, kakav je bio rezultat? Rezultat je bio da su oni primili islam. Mi želimo da muslimani danas isto tako razumiju ovu tačku, ovu stvar i da unapređuju put islama kroz to i pomažu islam. Mi želimo da ovi ljudi izađu iz svog neznanja i da postupaju u skladu sa ovim stvarima koje nam je časni poslanik pokazao i postavio po nas kao uzore, da slijedimo naš uzvišeni časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da im Allah dželešanuhu dadne uputu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر